شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Najljepša i najpotpunija zahvala pripada samo Allahu uzvišenom. Najpotpuniji i najljepši salavati i salami neka su Allahovom miljeniku i poslaniku Muhammedu, njegovoj časnoj porodici, ashabima i svima onima koji ga slijede od dobro do sudnjega dana. A zatim, uvaženi sestri, poštovana braćo, svi mi kada čujemo da neki čovjek nijeti da ide na hač, obradujemo se tome i odmah na pane kažemo sjeti nas se u dobi. Kad čujemo da neko je postač, od njega tražimo, nemoj me zaboraviti u dovi, moli Allaha da me uputi, da mi oprosti, da me pojača, ojača na ovom putu Islama. Jer znamo da osobe, kako nas je o tome obavijestio Rasul sallallahu alejhi ve sellem, određene osobe, njihova se dova prima, a od njih su i putnik, od njih je onaj koji je postač. Od njih su i dobri ljudi, Allahu bliski, koji su poznati po svome ibadetu i privrženosti uzvišenom stvoritelju. Ali, draga braćo, kad bi nam neko rekao da postoji način da steknemo i postignemo da na nas svoje dove i svoj istighfar i traženje rahmeta na nas čini još od svih ljudi čišći i bolji, a to su Allahova stvorenja, meleki, koji su bezgriješni, svakako to bi za nas bilo veliko i krupno. A znamo da i meleki, znači, Allah uzvišenom čine istigfar za Allahove odabrane robove. Mole Allah da im oprosti grijehe. Mole Allah da primi njihova pokajanja i njihove ibadete. Ali kad nam još neko rekao usto da Allah uzvišeni kad na svoje robove donosi salavat, donosi salavat. A njegov salavat, njegove robove jeste, pohvaljuje i spominje u svom uzvišenom društvu. U svom uzvišenom društvu. A ova djela, draga braćo, možemo, znači, postići ako samo, znači, budemo primijenili određene ibadete i određene preporuke koje je sakupio jedan naš brat iz Iraka. Imamo Ebu Enes Mađid el-Minkani. 12 načina kako da postigneš da na tebe i na mene Allah uzvišeni ali njegove meleke donesu u svoj salavat. Pa ćemo salamu pomoći i njegovom dozvolu večeras nešto progovoriti o tome, moleći Allah uzvišeno da nas učini od onih koji će postići Allahu salavat i salam i salam njegovih meleka čistih, a i da Allah uzvišeni upiše nagradu i sevap, znači ovom bratu koji se potrudio pa nam ovo napisao i sastavio i sabrao. Prije svega, draga braćo, kažu islamski učenjaci da selam i salavat od Allaha dželešanu, kažu to je fena'uhu ala abdi, da je to, kaže, Allahova pohvala i spomen u uzvišenom društvu pred melekima, znači u uzvišenom društvu koji se nalazi kod Allaha uzvišenog. A kažu dova od meleka, kad kaže se da meleke na neko donosi salavat, to je, kaže, to je njihovo traženje hajra i dobra kod njihovog stvoritelja. Pa meleki kažu, Allahu makfir lehu, o Allahu prosti mu, varhamhu, smiluj mu se, wa tub alayhi i primi njegovo pokajanje. Ovo nalazimo, znači, u mnogim predajama i hadisima Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Tako islamski učenjaci o tome govori. Od Ikrime se spominje da je rekao, kaže, salatu rab rahme. Kad Allah na tebe donese svoj salavat, to je, kaže, njegova milost spuštena na tebe, a od meleka kaže to istighfar. Meleki mole Allaha onda da ti, znači, da ti on oprosti tvoje grijehe. A budući da si, znači, meleki čista duša, čista bića, njihov istikvar se prima. Zato nam je, znači, preporučeno da kada, znači, čujemo kukurijekanje pijetla, jer on kaže, vidio meleka da molimo Allah šano iz njegovih dobara, jer on tada amina na našu dobu. Također,
kad se spušta kiša, budući da tada, znači, meleki, mnoštvo je meleka sa tim Allahovim bereketom koji spušta se na zemlju, također tada, znači, preporuča se čini dova. Znači, u ovim momentima. Također, u noći Lejlatul Kadra, jer je mnoštvo, znači, meleka tada na zemlji. Znači, ogroman broj meleka, pa tad se, znači, njihove amine naše dove, znači, svakako prima i prihvata. Od Sejde ibn Džubira spominje se da je rekao, znači, za kuranske riječi, za Allahove riječi, وَلَّذِي يُسَلِّي عَلَيْكُمَ مَلَائِكَ On je onaj koji na vas donosi svoje salavate, a i njegovi meleki. Kaže, Allah oprašta vama grijehe, a oprost za grijehe moli za vas meleki. Od Ebu Ali je spominje da je rekao, kaže, salavat meleka na vas, o ljudi, jeste njihova dova vama. To jest, oni, kaže, moli Allaha da vam Allah oprosti grijehe. I u ovom kontekstu, znači, otprilike, islamski učenci svi kažu da je ovaj salavat, znači, od strane Allaha šalje na njegove robove, to je, znači, njegova pohvala njima. Pohvala, a od meleka, znači, traženje oprosta grijeha, molba za milost i primanje njihovih dova, isto tako, znači, primanje njihovog pokajanja. Spominje se, drago braćo, da je jedne prilike, kaže, Ebu Bekr, radijallahu anhu, kada su objavljene Allahove riječi, kada objavljen Kur'anski ajet, ja ju ledina amenu, uzkuru Allahe zikran kathira, o vi koji vjerujete, kaže, spominjite Allaha i mnogo ga veličajte. O sebi huhu bukratan vesila i slavite ga jutrom i večeri. Pa je, kažu, preneseno, znači u predaji da je jedan od ljudi, kaže, došao i rekao mu, usnio sam u snu, kaže, kako meleki na tebe donose salavat i kad, kaže, izlaziš svoje kuće i kada ulaziš. Pa je, kaže, nakon toga, znači, odgovoreno ovom čovjeku rečeno, kaže, ako hoćeš i to, i tebi se to može desiti, ako budeš, spominjuj veličo Allah Žešanu, znači, jutrom i večeri, i ako budeš ga, znači, slavio, i ako mnogo, znači, budeš privržen zikru. Pa je citirao ovaj kuranski ajet. Citirao nakon toga ovaj kuranski ajet. وَلَّذِي يُسَلِّي عَلَيْكُمْ وَمَلَائِكَهُ On je onaj koji na vas donosi svoje salavate i njegovi meleki, li uhrižekum minad zulumati ili nur, da bi vas izbavio, izveo iz, kaže, zulumata, znači, ili tmine i tame, ka svjetlu. Pa prvo od ovih dijela, draga braćo, kojima se postiže salavat Allaha uzvišenog i njegovih meleka, jeste mnoštvo salavata na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Islamski učenjak, veliki islamski učenjak Ibn Kajim el-Džauzije, napisao jedno posebno djelo u kojem je spomenuo, draga braćo, 99 fajda, znači, ili koristi koje će požnjeti onaj ko donosi mnogo salavata na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Preko 90, znači, 9 fajda i koristi i sabro je mnoštvo predaja koje o tome govori. Od Abdullah ibn Amra al-Asa spominje da je, kaže, čuo Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kako kaže, man salla alejja salatan, sallallahu alejhi biha ašra. Ko na mene donese jedan salavat, Allah će na njega donijeti 10. Ko donese jedan salavat na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, Allah će na njega donijeti 10. U predaji drugoj stoji da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, abdin yusalli alayya illa sallat alayhi al-mala'ika. Nema ni jednog roba Allahu koji kaže na mene donese jedan salavat, da na njega ne donesu salavate meleki. Ma dama yusalli alayya, sve dok kaže on na mene donese salavate. Falyakil abdu min zalika aw yukthir, pa neka, kaže, Allahu rob od toga umanji ili nek poveća. Znači, ako mu je drago da meleki na njega donese svoje salavate, da moli Allaha da mu oprosti sa grijesi, da mu dadne, ukaže svoju milost, neka, kaže, to, znači, Allahu rob puno čini ili neka umanji shodno svoje potrebi. Dokle god on to spominje, znači, svakako meleki će na njemu to učiniti. Spominje se također u predaju od Enesa ibn Malika da je rekao Rasulullah, man salla alejja salaten vahida, ko na mene donese samo jedan salavat, sallallahu alejhi ašre salavatin, Allah će na njega donijeti 10 salavata. Wa hutta anhu biha ašra sajijat, i od njega će obrisati 10 grijeha, ili 10 pogreški. Wa rafahu biha ašra darađat, i još će mu, kaže, podići u džennetu 10 deređa. 10 deređa. Draga braćo, salavat na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, propisan je muslimanima na mnogim mjestima. Prilikom činjenja dove, čak, draga braćo, od bereketa tog salama na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, salavata, jeste da to je jedan od načina da naša dova bude primljena. Da je započnemo, znači, sa zahvalom Allahu dželešanu, zatim sa salavatom na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, zatim sa, znači, iskreni budemo u toj dovi i da na kraju opet dovi te, znači, zahvalimo se Allahu dželešanu, znači, zapečatimo je sa salavatom. Draga braćo, to je jedan od načina da naša dova bude primljena.
Također, kod svakog ezana, drag braće. U vjerodostojnoj predaji stoji da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Idha sami'tum mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul, thumma sallu alayhi." Kaže, kad čujete muezina, recite sve ono što on kaže. U drugim predaji rečeno je, osim riječi hayya salah hayya al-fala, kada znači dođite na namaz, dođite na spas, tad kažemo la havla la kuvvete illa billah. Zatim kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kad znači završite ponavljanje za muezinom, thumma sallu alayhi, zatim kaže namjer donesite salavat. Pa najpotpuniji, draga braćo, onaj salavat, znači salavat Ibrahimije koji mi učimo namazu. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Na kraju ove predaje stoji i kaže, ko bude zvonio salavat na poslanika, sve spominje se, gufira lehu ma takadame me zembi, Allah će mu prostiti grije koji su prijetodili. Ovo posle zana. Pa zatim, draga braćo, u samu namazu, obaveza naša da donosimo ovaj salavat. Kad god se spomine poslanika, sve svojim ime, jer rečeno znači, bahilun men zukirtu indahu wa lemu salli alaih, skrtica je onaj, kaže, pred kim se spomine moje ime, pa na mene donese salavat. Znači, pa mnogo mjesta, draga braćo, posebno danom džume, na dan džume. Na danu džume, znači, kada, znači, Allah uzvišeni, naređi nam posebno da donesemo tada salavate. Pa se vjernici na to i opominju. Spomnite se da jedne prilike, kaže, došao Resul sa vasem pred svoje sahabe, kaže, na njegovom licu se vidilo, radost se vidilo. Znači, da je ozarenog lica bio i sretan i zadovoljan. Nur je zračio iz njegovog lica. Pa su ashabi to kazali, Allahu poslaniče, vidimo te da si danas radostan i sretan. Pa je rekao, svakako kaže, jer došao mi je, kaže, melek je rekao, o Muhammede, inna rabbeke je kul, tvoj gospodar je rekao, zar nećeš biti zadovoljan, Allah yusalli alejke ahadun min ummetik, da kaže, niko na tebe od tvoga ummeta ne donese salavat, illa salaitu alejhi kathiran, a da ja na njega mnogo neću salavata donijeti. Vala sallam alejke illa salamtu alejhi ashra. I da niko nećete posalamiti o Muhammeda, a da neću ja njega posalamiti 10 puta. Islamski učenjaci, draga braćo, na osnovu ovih predaja drugi kažu da nije dovoljno reći samo selam, znači, nego treba reći i, znači, i salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, nije dovoljno da kaže čovjek alejhi salam, Muhammed alejhi salam, nego da treba da kaže Muhammed alejhi salatu wa salamu, znači, neka je na njega, znači, Allahom, znači, selam, mir, a i neka je na njega Allahov blagoslov, salavat. Znači, oboje ovo treba sastaviti zato što je u većini predaja ovako došlo. Jedne prilike kaže, spominje se od Abdurrahmana ibn Aud, Aufa radi Allahanu, da je došao Rasulu sallallahu alejhi ve sellem i zatekao ga kako na seždi, znači, je mnogo odunio seždu. Pa je, kaže, pobojao se Abdurrahman ibn Auf toliko, znači, vidjevši poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako, znači, ne ustaje sa seždi, da Allah mu uzeo dušu. Pa je prišao mu bliže, znači, da ga prodrma, pa je Rasul sallallahu alejhi ve sellem tada podigao svoju glavu sa sežde. Učinio je seždu šukra. A zbog čega vidjet ćemo? Kaže, pa je upitao ga Rasul sallallahu alejhi ve sellem, šta ti je, kaže? Što si prišao mi, znači, šta se čudiš? Pa mu je spomenuo Abdurrahmana, zbog čega je to uradio, znači, da se pobjeda nije, daj Bože, Rasul sallallahu alejhi ve sellem preselio. Pa je rekao Rasul, nije to, kaže, nego došao mi je Džibril alejhi selam i rekao mi, kaže, hoćeš li da te obradujem? Da Allah uzviš onim što je Allah uzviš rekao. Ko na tebe bude donio samo, kaže, jedan salavat. I ko na tebe, kaže, bude donio teslim, znači bude te posalamio i salava donio. Kaže, Allah će na njega, znači, donijeti, znači, 10 salavata. Pa sam, kaže, zbog toga, znači, učinio Allahu seždu šukra. Kada je ovo Rasul sam čuo, znači, jer ovo je blagodat njegovu ummetu. Da mogu postići sa salavatom na njega, znači, mogu postići da Allah uzvišeni njih pohvali, i da njihove, znači, dove prima svakako i da meleke, znači, istikvar čine za njih. Pa je zbog toga Rasul sallallahu alejhi ve sellem učinio šukr Allahu uzvišenom. U predaju Ebu Hurajre stoji da je rekao: "Men salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashra." Ko na mene donese samo jedan salavat, Allah će na njega donijeti 10. Znači 10 puta će biti pohvaljen i spomenut u društvu Allahu uzvišenom. Spomnije se da također rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Došao mi je, kaže, melek i obavijestio me: "Men salla alayka min ummatika salatan, ketebe Allahu lehu ašre hasanat." Ko bude na tebe, ovo Muhammede, donio jedan salavat od tog ummeta, Allah će mu pisati 10 salavata. Wa maha anhu ašru sejjat. I obrisat od njega 10 griha. Wa rafa lehu ašru darađat. Wa radda alihi mithlaha. I podić mu darađa 10, znači darađa, i kaže vratit mu istom mjerom. Ibn Kajim spominje, znači, preko 99, znači, fajra i koristi. Od koji su, draga braćo, od koji su, kaže, već smo spomenuli, znači, 10 salavata od Allaha džellel šanuhu, 10 puta, znači, pohvala njemu društvu. Brisanje, kaže, 10 grijeha, upisivanje 10 sevapa, podizanje 10 deređa. Kaže dalje, nadat se primanje dove u kojoj bude donio salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također kaže, to je, kaže, razlog da postigne šefat poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
Isto tako kaže da čovjek od sebe ostvari brigu i tugu. Da se njegove želje ispune, ono što želi, znači da mu Allah uzvišeni ostvari od njegovih želja. Uzrokom oprosta grijeha. Također razlogom da čovjek bude na sudnjem danu blizak Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Da bude u njegovom bliskosti, znači da bude, kaže, na sudnjem danu, da mu se da svjetlo i da njegovo stopala ne posrnu, ne pokleknu ili da se ne posklizne na sudnjem danu preko sirata kad bude prolazio. Također da mu Allah dade bereket u njegovom životu, znači u njegovu, da dugo živi, isto tako da mu, znači, olakša sve, znači, dobrote ovoga svijeta. Da postigne Allahovu milost, da bude upućen od Allaha dželešanu. Također kaže da njegovo srce bude živo, ja, da njegovo srce oživi, bude živo, znači, za uzvišenost stvaratelja. I mnoge druge fajde, znači, koje spominje Ibn Kajim rahimahullah. Pa, draga braćo, znači, ovo je jedan od načina kako da postignu, znači, salavat Allaha uzvišenog i njegovih meleka. Drugi, draga braćo, jeste da se bavimo znanjem. Jer Allah i njegovi meleke donose svoje salavate na onoga ko podučava druge ljude, znači, korisnome znanju. U hadisu od Ebu Umame, radijallahu anhu, stoji da je rekao, Rasulullah, fadlul alime alel abidike fadli ala ednakum. Odlikovanost učenog čovjeka nad kaže, samo pobožnim čovjekom. Jer kao, kaže, odlikovanost mene nad, kaže, najslabiji među vama. Ili onoga, među ashabima, onoga koje, znači, najmanjeg stepena. I po znanju i po svom učešću u radu za islam, mada među u njima svima, znači, hajr i dobrota. Pa ovdje, Rasul sam ukazuje, draga braćo, koliko je odlikovanost znanja i učenih i onih koji, znači, posjeduju nešto od šarijatskog znanja koje drugima prenose nad samo čovjekom koji je abid, koji koristi samo sebi. To što klanja, što zikri, veliča Allah, što nauči, pa i da od toga samo njemu vraća se, a on ne umije druge podučiti, ne umije njima prenijeti, ne umije druge uputiti, usmjeriti, niti, znači, nečemu, znači, korisnom naučiti. U predaji stoji da rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Inna Allaha wa malaikatahu wa ahlus samawati wa ahlus samawati wal ard." Doista, kaže, Allah i njegovi meleki i stanovnici nebesa i zemlje, "wa hatta namlatu fi džuhriha." Pa čak, kaže, i mrav u njegovoj, znači, njegovom mravinjaku. "Wa hatta hut." I pa čak i riba. "La yusalluna ala muallimi nasi khaira." Donose svoje salavate na onoga ko podučava ljude dobro. Na onoga ko podučava ljude dobro. Ova riječ, el hajr, došla je, braćo, sa određenim članom, obuhvata sve vrste dobra i hajra. Ali u prvom rijetu, znači, hajr, znači, koji čovjeka približa njegovom stvoritelju, koji ga, znači, vodi ka ahiretu i Allahom zadovoljstvu. Predaj bilježi imam Tirmizi, a šejh Albani kaže za nju da je vjerodostojna. Kaže Ibn Kajim u komentaru ovog hadisa ili predaje. Kaže ovako: riječ je Rasula sallallahu alejhi ve sellem da doista Allah i njegovi meleki i stanovnici zemlje i nebesa, znači spomenuti svi stanovnici onoga što ima, znači, na zemlji, od svih, znači, Allahovih stvorenja i onoga što je, znači, u svijetu višljim od nas, a to su svijet plemeniti meleka. Pa onda spomenuti, znači, među u tom svijetu, ko primjer kopneni, kaže, primjer, znači, onaj, jel, morski nekakvi životinja, znači, mrav, sićušno tako stvorenje Allahovu džanu i također riba koja u moru, svi, znači, donose svoje salavate na onoga ko podučava ljude dobro. Pa kaže ovdje Ibn Kajim, zbog toga što, kaže, njegovo podučavanje ljudi dobro, biva razlogom da budu ljudi spašeni. Znači, ne samo ljudi, nego sva stvorenja, da budu spašena i da osjete sreću i da, kaže, očiste se i približe svom gospodaru. Allah uzvišeni ga, kaže, nagradio nagradom od istoga toga djela. Tako što je, kaže, odredio da mu se selavat i selam uči i od strane meleka i od stanovnika zemlje, kaže, što će biti razlogom da bude on, znači, spašen i na ovom, na budućem svijetu. Znači, da on sam bude spašen na ovom budućem svijetu. Na drugom mjestu, znači, Ibn Kajim spominje govor, znači, svoj, koji pojašnjava zbog čega je to, draga braćo. Kaže, zato što ovaj istikvar njihov je razlog što se oni time žele njemu odužiti, znači, Allah uzvišeni je time nadahnu i inspirisao da se oduže njemu, jer on, kaže, kad podučava ljude kako će postupati, kaže, on objašnjava što ono Allah uzvišeni, što je, znači, njima naredio kad su pogledu, znači, Allahova sva stvorenja, od životinske vrsta i svega onoga, znači, što je Allahov mahlukat na ovoj zemlji. Šta je
Znači, zabranio da čini prema njima i šta je naređeno. I kako kaže da se sa njima postupa. I kako da ih koristi. I kaže kako da je jaši ako se radi od jahače životinje. I kako da je hrani. I kako da se njome koristi. Kako ako treba da se hrani njenim mesom, kako će, znači, kako će, draga braćo, oduzeti od života. Znači, jer Allah uzvišen to, znači, sve propisao. Znači, da bude prema njima, znači, kako sam rekao, znači, وَإِذَا قَتَلْتَ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَ وَإِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذِّبْحَ. Vjerovatno su već prešli ovaj hadis od 40 nevevih hadisa. Preporuka Rasula sallallahu alejhi ve sellem, kada oduzimate život, znači, pa uradite to na lijep način, a kada i kubijete životinju, isto tako, znači, uradite to sa ihsanom, dobročinstvom. Znači, nemojte, znači, da mučite. Također, kaže Alim, nas spominje dalje, znači, ovdje Ibn Kajim kaže, podučuje da nije dozvoljeno životinje pretovarati, tući, zlostavljati, kaže, niti mučiti, znači, niti, znači, masakrirati. Znači, to nije dozvoljeno čak ni hajvanu činiti, znači, Allahovom drugom stvorenju. Pa je zbog toga, znači, budući da Alim podučava ljude svemu ovome, znači, sa iste strane te dobio je, znači, nagradu, da sva Allahova stvorenja za njega čine istikvar. Pa čak i ove, znači, životinje, od najsitnijih koje smo mi spomenuli. Ovako spomenuli Ibn Kajim u svom dijelu, Miftahu Dahru Saade, ključ, kaže, kuće sreće, jel? Mislim da je prevedeno na bosanski jezik. Jedan drugi komentator, a taj bi se zvao, kaže riječi, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, inna Allaha wa malaikatahu, doista Allah i njegovi meleki, kaže, ukazuju na to, draga braćo, kolika je razlika između pobožnog čovjeka i, kaže, učenog čovjeka. Jer ono što iza sebe ostavlja pobožan čovjek, samo i korist, kaže, za sebe. Znači, svo ono što čini od ibadeta, vraća samo njemu. Dok, kaže, od učenog čovjeka korist imaju sva, znači, Allahova stvorenja. Bezbili svakako, znači, ako on to, znači, prenosi i podučava, ne škrtari, pa čak, kaže, i mrav u svome mravinjaku, zato što, znači, on objašnjava i govori ljudima da Allah uzviše zabranio da se, znači, uništavaju čak i mravi u mravinjaku bez nekakvog razloga, znači opravdanog razloga. Jedne prilike Rasul sam prošao i pored spaljenog mravinjaka pa je rekao, doista, znači, ovo se ne treba činiti u koriju, znači, ljude zbog toga. Ja. Dalje, draga braćo, treće dijelo jeste iščekivanja namaza u džami. Da čovjek, znači, dođe ranije u džamiju i da, znači, čeka, znači, na namaz. Kao što je bila praksa selefa. Govorili su, mnogi od njih, kaže, nemoj biti poput nepokornog roba koji ne dolazi u džamiju osim kad bude pozvan. Znači, dođi prije zana, a u tome, draga braćo, mnogi se koristi. Jer čovjek ako dođe u džamiju prije zana, znači, time pokazuje, draga braćo, da je vezan za džamiju. A znamo da onaj čije srce vezan za džamiju, da će biti u hladu arša. Na sunnjeme danu. Također, draga braćo, može se okoristiti da prouči jednu stranicu Kur'ana prije toga. Znači, pogledajte, draga braćo, kad bi to činio čitavu godinu dana, svaki dan, pogledajte koliko je to, znači, koliko bi puta u godinu dana možda završio hatmu, ili da čini zikr, običan zikr, znači, da klanja dva rekata namaza, znači, prije ulaska u džamiju, kad uđe u džamiju, znači, da to uradi. Također, draga braćo, čim zauči ezan, on će tu, je već spreman, znači, ponavljati za muezinu, pa će postići bereket. Znači, spominje se, znači, vjerodostojnom hadisu kod imama muslima, da onaj ko ponavlja za muezinu, znači, ponovi sve što muezin kaže, dehal el dženne, uće u džennet ko to bude činio. Pa donese zato im salavat, Allah mu oprosti grijehe. Pa nakon toga prouči dovu, postigne šefat poslanika sa sebe. Pa zatim prouči dovu za sebe, dova se prima između zana i kameta, draga braćo. Znači, zatim, draga braćo, bereket stiče svaki put na početni tekbir, nikad neće ga proći. Nikad ga neće proći početni tekbir. Dok ako čekamo upući, draga braćo, svakako u tome znamo šta se dešava. Jer dosta predaje od Rasula sallallahu alejhi ve sellem stoji da je rekao salatu rađuli fil džamati, tazidu ala salati fi bejti, o salati fi suki, hamsa mišine darađe. Namaz čovjeku u njegovoj, kaže, u džamatu je vrijedniji za 25 puta, 25 deređa stepeni od njegovog namaza, kaže, u njegovoj kući ili na pijaci tamo gdje radi. Zalike, to zbog toga, kaže, zato što neko od vas, kad se abdesti u svojoj kući, zatim uljepša svoj abdest, zatim ode u džamiju, kaže, ne želeći ništa drugo osim namaza, neće zakorašiti nijednog koraka da mu Allah uzviše zbog toga neće podići, da ređu, i da neće od njega obrisati grijeh. A kad uđe u mešćid i klanja, kaže, računa mu se da je u namazu, sve dok ga namaza država. وَتُسَلِّ الْمَلَائِكَةُ عَلَيْهِ مَا دَامَ فِي مَجْرْسِ. I kaže, meleki na njega donose svoj salavat sve dok je, kaže, na mjestu tamo gdje sjedi, na kom je klanio, znači, namaz.
I govore meleke, Allahu makfir lahu varhamhu wa tub alihi. O Allahu, oprosti mu, oprosti mu njegove grijehe, daj mu svoju milost i kaže, primi njegovo pokajanje. Sve dok kaže, ne bude izgubio abdest ili ne bude učinio nešto nedolično i ružno. U predaju od Ebu Hureyre stoji također, el malaikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musalla. Meleki, kaže, donose svoje salavate na nekog od vas sve dok je na onom mjestu gdje je klanjao, alladhi salla fihi, na mjestu znači gdje je klanjao on. Ma lam yuhdis fihi, a oni govore Allahu makfir lahu, Allahu marhamu. Govore stalno, oprosti mu Allahu, a oni su bezgriješni draga braćo. Njima se dova prima. I kaže, ukaže mu svoje milosti. Zatim, draga braćo, opet dijelo koje nas pribavlja na znači salavat meleka i Allahu uzvišenog jeste dolazak u džamiju, draga braćo, i klanjanje, znači rano kad dođeš, bezbilo ćeš prispjet u prvi sat. Od Bera ibn Aziba stoji da je rekao Rasul Salam, inna Allahe wa malaikatehu yusallune ala safil muqaddan. To isto Allah njegove meleki, kaže, donose svoj salavat na prednji saf, na prvi saf. Jel? Wal muadzin yukfir lahu mada sawti. Muezinu kaže Allah oprašta dok njegov glas dopire. Wa yusaddiquhu man sami'ahu min ratbin wa yabisin. I kaže potvrđuje mu svako sve ono što ga čuje, kaže od živi i neživi bića. Wa lahu mithla ajri man sallama. Ima kaže nagradu svi oni koji budu klanjali uz njega. U drugom predaju, u drugom hadisu stoji da rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safil awwal. Allah i njegovi meleki donose svoje salavate i salame znači na prvi saf. Ja. Pa su rekli neki ashabi, Allahu poslanice kaže wa la thaniya, šta je sa drugim safom? Pa je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem ponovo, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safil awwal. Allah i njegovi meleki donose salavat na prvi saf. Pa su opet rekli, Allahu poslanice, a šta je s drugim? Pa je rekao i na drugi saf onda. Ali dva put spomenuo prvi saf, draga braćo. Od Bera ibn Aziba stoji, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dolazio bi, kaže, u saf sa jedne od strana, znači od svoje kuće, kaže, pa bi dodirivo, kaže, naša ramena i naša prsa, ravnajući, znači, ashaba. I govorio bi, la tahtalifu fa tahtalifu kulubukum. Nemojte se razjedinjivati u safu, nemojte se razilaziti, razdvajati pa da se razdvoji vaša srca. A onda bi govorio, kaže, inna Allahe wa malaketa yusalluna ala alladine yasiluna sufufel ula. Allah i njegovi meleki doista donosi svoje salavate na one koji popunjavaju prve safove. Prve safove. Pa draga braćo, evo podstrijeka da čovjek, znači, rani odi u džamiju da gleda, znači, klanja u prvom safu. Od mnogih, od selefa, spominje se, draga braćo, kao što je Sejid Musaib, kaže da ima dosta predaja, znači, spominje se da je jednoj rekao, više od 40 godina, kaže, nikad nisam gledao ljudima u vrat u džamiji. Znači, da bude neko ispred njega, znači, osim hođi. Znači, uvijek u prvom safu ne gleda niko, ničija leđa druga, jel? U nekim predajama stoji, kaže, 20 godina i više, kaže, nije prouče, ne znam da ja već nisam u džami, već čekam. Već čekam u džami to, jel? Jedan put su mu, kaže, oslabio mu vid, pa mu je preporučio, doktor kaže, otiđi ti, ima dolina. U blizini Mekke, znači, u blizini Medine, znači jedna dolina gdje inače ono, nakupi se vode kad kiša nekad rijetko padnu, pa tamo zelenila, pošto je vlažno, kaže, otiđi tamo, to koristi za vid, jača vid, otiđi malo, boravi tamo. A kažeš, a šta ću sa namazom poslanikom sa džami? Pa kaže, a ko će se popravi vid to? Pa kaže, preče u džami konjeti. Pa nije, znači, otišao tamo. Dalje, draga braćo, oni koji klanjaju, kaže, sa desne strane safa, znači na desnoj strani safa, također zaslužuju znači salavat meleka i uzvišno svrte. Od Ajše spomni da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala mayamin as-sufuf. Allah i njegovi meleki donose svoje salavate na desnu stranu safa. Znači misli se desna strana. I ona je, draga braćo, je vrijednija zbog ove stvari. Znači zbog ovog salavata. Bez bel, draga braćo, treba poran tu džamiju pa da stigneš tamo, znači, a ne sad preko ljudi preskakat, gurat nekog ili neko manje dijete od tebe, recimo, briši mali odavde, došao sam ja, to ne može. I to ne ide da se guraš ili nije možda ni pošteno, draga braćo, da čovjek onaj došao iz zadnju džamiju, a sad se gura gore negdje u prvi sat, otme nečije mjesto, nečije pravo, možda neko došao prije, pa nije on odmah stao, a on dođe sad i to sa strane, ono, uleti ko, nije to, draga braćo, u redu. Znači, ne dođe ranije prvi, pa onda zauzmi to mjesto i onda od Munavija spominje se da je rekao, znači, u komentaru ovog hadisa, Fejdu Kadiru, kaže, prvi od Gazalija, kako je rekao, trebao bi, kaže, onaj ko uđe u džamiju, da, kaže, odmah se usmjeri ka desnoj strani, ka desnom safu, jer u njoj je bereket i, kaže, velika je fadl, jer doista Allah uzvišeni i njegovi meleki, kaže, donose svoje salavate na one, znači, koji klanje s desne strane.
kaže mu Navi sad u dodatku, kaže ovo, ako ima tamo mjesta, znači, i ako je, znači, ako neće nikog uznemiravati, ako neće nikog uznemiravati, to ne znači da sad kogod uđe, hajmo tam svi pa da istiraj koga otjeraj, ko je jači, nek se, jel, ne, draga braćo, nego znači da čovjek pohiti, znači, dođe ranije, pa ako nađe mjesta, svako da tamo stane, i ako neće se napraviti zbrka, jer treba sve safove, znači, poravnati, onaj, otprilike treba da budu, znači, ljudi s obje strane safova podjednak broj, jel. I pravnici kažu, islamski pravnici kažu da je najvrednije mjesto odmah iza imama, pa zatim s desne strane, pa s lijeve, pa s desne, pa s lijeve i tako dalje. Znači, što si bliže imamu, tako biva vrijednije, a svakako desna strana ima opet svoj ovaj posebni, znači, fadilet, a to je salavat Allahu uzvišenog njegovog velika. Dalje, draga braćo, popunjavanje safova, oni koji popunjavaju safove i šupljine i praznine u njima. Šupljine i praznine u njima. Također zaslužuju salavat Allahu uzvišenog njegovog velika. Stoji u hadisu koji je šejh Albani ocjenio vjerodostojnim, da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alal ladina yasiluna safuh." Allah i njegovi meleki donose svoje salavate na one koji popunjavaju safove. U drugoj predaji stoji: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alal ladina yasiluna safuh al-ula." Allah i njegovi meleki donose svoje salavate na one koji popunjavaju prve safove. "Wa ma min khutwatin ahabbu ila Allahi min khutwatin yamshiha al-'abd yasilu biha safa." A nema Allahu draže koraka od koraka koji napravi, kaže, njegov rob da popuni saf. Da popuni saf koji, znači, u kojoj ima šupljina ispred njega. Ova predaja je vjerodostojna prema riječima šejha Albanija. Pa vidimo, draga braćo, koliko je to vrijedno. Čak stoji, znači, u drugoj predaji da zaslužuje kuću u džennetu, draga braćo, onaj ko, znači, popunjava saf. Ako u njemu se nađe, znači, praznina. I ovo je veoma, draga braćo, važno, znači, ne treba čovjeku da bude teško, znači, s tim opet da treba opet da pazi, znači da ako je baš, nema baš dovoljno mjesta sad da se ne gura, nego ako vidi se da ima, znači, praznine tu, najbolje bilo se odmah, znači, ljudi redaju i treba, znači, da svakako vode računa o tom popunjavanju safova, znači, ono bi najpreće bilo, znači, da ramena budu, znači, da budu jedna uzdrga ramena. Jer se navodi u predajama, znači, da bi ashabi odjeću svoj hab, ali na ramenima, znači, od tog popunjavanja safova, znači. Prvo ramena, znači da se, mislim, poravnaju, pogotovo kad stojite kod ovih naših običnih džamatlija. Ali kod nas braća znaju nekad ono zauzmu stavku, ukati onaj, jel? Pa raškorače noge, nemoj da uhvati vam tuđu nogu, onda ramena ostanu prazna. Međutim, znači, ramena bi trebalo prvo staviti, znači, rame uz rame, tako ćemo se zbližiti i nećemo se udaljiti. Dalje, draga braćo, ko zanoći i kaže čist, misli se, draga braćo, ovdje čist i od velike nečistoće, a isto tako od podavdasnom. Isto tako zaslužuje salavat Allahu uzvišenog njegove meleka. U predaju da Abdullah ibn Umar radijallahu anhu stoji da kaže, rekao Rasul sallam, tuhuru hadilaj, tahiru hadilaj, sad taharakumullah. Kaže, čistite ova vaša tijela, Allah vas očistio. Fa innehu lejsa abdun jabitu tahiran illa bata mahu melekum fi ši'ari. Jer doista nema nijednog Allahu roba koji zanoći čist, a da kaže u njegovoj haljinci zajedno sa njim, znači pokrivaču njegovom, ne zanoći melek. La in kalibu sa'ata min al-layli illa qal. Neće se prevrnuti ni jednog časa noću, a da melek taj ne kaže Allahu makfir li abdike fa innahu bata tahira. O Allahu, kaže, oprosti ovome svome robu jer on je zanoćio čist. I bio je sunnet Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da, znači, zaspi pod abdestom. Čak, znači, isto tako, znači, da ako bi, znači, i živio bračnim životom, upražnjavao, znači, intimne bračne odnose sa svojim suprugom i suprugama, poslanik se sada bi, znači, zanoćio čist, znači, okupao bi se, ili barem da kažu da onaj, da smanji oštrinu, znači, ovog velikog hadefa, a to je, znači, džunupluk, znači, barem bi uzao abdest, jel. Pa je ovo svakako velika stvar, da reću, da čovjek legne pod abdestom. U rivajetu stoji onaj ko zanoći, kaže, čist, u njegovoj, znači, haljinci, zanoći melek sa njim, fela istekizu illa kale, pa kad god se probudi, a da melek kaže, na to kaže, Allahu makfir li abdike fulan, o, Allah oprosti, kaže, ovom tom robu, koji se tako i tako zove, je fe innahu bate tahira, jer je, kaže, on noćio čist. Munavi u komentaru ovog hadisa kaže, dvije su, kaže, vrste čistoće prije spavanja. Jedna je, kaže, ova, znači, fizička čistoća, znači, to je da znači čovjek čist, znači, da nije džunup ili da uzme abdest, a druga je, kaže, da čovjek očisti svoje srce. Jel? I ona je, kaže, preča da svoje, znači, unutrašnju svoj čovjek očisti. A to je, kaže, sa teobom.
Jer čovjek, drago braćo, ne zna kad zaspi, hoće osvanti, znači, hoće li osvanti živ. Da se pokaje svom gospodaru i kaže, ona je preča svakako od one druge. Jer kaže, možda čovjek umre u toj noći, a možda je, kaže, svoje srce uprljao grijesima, pa je zbog toga, znači, ova, svakako, znači, ta oba važnija. Također kaže da iz svog srca ostrani bilo kakav hik, znači, zavist, mržnju ili prezir, ili nešto ružno, znači, loše mišljenje o drugim muslimanima. Dalje, drago braćo, onaj ko čini drugu, u odsustvu tvojem bratu dovu, također i on zaslužuje, znači, salavat od strane meleka. U predaji od Ebu Zubejra spominje se, kaže, on je bio sin Abdullah ibn Safana. Jedno od prilike, kaže, došao je, a u Šamu je živio tada, znači, Ebu Darda sa svojom suprugom Umu Darda. Došao je kod njih da ih posjeti, kaže, Ebu Darda je otišao negdje bio. A on prenosi dosta predaja Rasula sa svojom. Pa kaže, pa ga je supruga Ebu Darda pitala, kaže, ideš ti ove godine na hač, hoći na hač? Kaže, nanijetio sam ako voda. Kaže, fedu Allahe lena bi hajr. A onda, kaže, moli Allah za da nam dadne hajr. Pogledajte, draga reći, ashabi, oni koji su živjeli Rasul sallam sa mnoštvo dobrih dijela, opet ne propuštaju priliku da od čovjeka koji ide na hač, kaže, čini za nas dobro. Zatim citira hadis mu, kaže, poslanik sallam. Jer je, kaže, Allahu poslanik sallam govorio, kaže, dave to muslim li jahihi bi dhahril gajib. Dova, kaže, muslimana, za njegovog brata muslimana, kada on tu nije prisutan, mustadžabe. Kad nije tu prisutan, ona se prima. In da resi melek mu vekel, kod njegove glave je melek zadužen, kullama da'a li jehihi bi hajr, kale melek mu vekel bihi amin veleke bi mithl. Kad god za svoga brata muslimana bude molio kakav hajr, melek, kaže, koji je zadužen kod njegove glave, kaže, amin, a daj, kaže, i njemu isto tako. Amin, a daj, i njemu isto tako. Pa spomnio da su mnogi islamski učenjaci kada bi htjeli da im Allah uzvišen ispuni njihove dove i njihove potrebe, znači zadovolji, molili bi za to istu, znači potrebu, molili bi za svoga brata muslimana, pa bi Allah uzvišen i znači primao te njihove dove zbog aminanja meleka. Dalje, udjeljivanje na Allahu putu. Od Ebu Hureyre, da vam spominje se, draga braća, da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, nema ni jednog dana u kom osvanu Allahovi robovi, a da dvojica meleka ne siđu, pa jedan od njih kaže. Siđu sa neba, jedan od njih kaže. Allahume a'ti munfiqan halafa. O Allah, daj onome ko udjeljuje, daj mu nadomjesto. Ili nadomještaj, znači nadopuni mu. Ne umanji mu, nego znači nadomjesti mu ono, znači halef je, draga braćo, nadomještaj. Od onoga što je podijelio. Znači, jedan od njih govori, Allahu daj onome ko udjeljuje, daj mu nadomještaj. A drugi govori, Allahuma ati mumsikan talafa. O Allah, daj onome ko ne da, ko je škrtica, daj mu da mu propane. Daj onome ko ne da, daj mu da mu propane. Ovo je doba meleka, draga braćo, a dove meleka se primaju. Pa vidimo iz ovoga, draga braćo, doista znači da čovjek, ako je škrt, ne škrtari u svoj korist, nego znači svakako jednog će dana možda ostati bez onoga što je znači škrtario, sigurno. Ali ako udjeli, Allah uzviši će mu na mjesto. Rasul sam rekao, ma nakasa manu min sadaka, neće, kaže, sadaka umanjiti imetak. Mada fizički, onako doslovno, ako je dao marku, a ostalo mu 9 maraka, on ima 9 maraka. Međutim, Allah uzvišen će mu nadomjestiti. Doći mu imetak, min hajfu la ihtasib, odakle se ne nada. Ili će mu dati bereket u tome, da će mu bereket, pa će mu biti važniji možda ti 9 maraka nego da ima milion. Znači, sa njim će postići hajri bereket. Kažu islamski učenjaci, ovo se odnosi, kaže, na udjeljivanje u pokornosti Allahu džellešanu, za lijepo ponašanje. I kaže da čovjek utrošuje na svoju znači, porodicu, na gosta, da daje sadaku i slično tome. Na ono, kaže, zašto čovjek ne treba da bude koren i što se ne naziva, kaže, rasipništvo. Rasipništvo. Znači da udjelji na svoju porodicu i to je tražba sadaka. Pomaže svoju rodbinu, svoju braću muslimane, one koji su potrebni, svakako to se ne smatra, kako kaže imam Nevevi, ne smatra se, znači, pretjerivanjem, niti rasipništvo. Dalje, draga braćo, onaj ko ustaje na sehur, isto tako služi salavat meleka. U predaju od Ibn Umara stoji da rekao Rasulullah, inna Allah ta'ala u malaiketehu i salmune ala mutasahirin. To isto Allah njegovi meleki kaže, salavat svoj donosi na one koji ustaju na sehur. Koji ustaje na sehur. U drugoj predaju stoji kaže, es sehuru kulluhu bereke. Ustaje na sehur, sav je bereket. Znači, sav je bereket. Pa kaže, fela teda uhu, nemojte ga ostaviti, pa leu en juđa ahadukum džur ata min ma. Nemojte ga ostaviti, pa makar kad bi neko od vas, kaže, popio samo gutljaj vode.
Znači u tome je bereket, jer Allah uzviše na one koji ustaje na sehur, znači donosi svoje salavate, oni njegove meleke. Također spominje da je ovaj sehur, dakle braćo, razlika između našeg posta i posta Ehlu Kitabija. I da u njemu znači svakako jel, velika pomoć za postače, kako stoji u jednoj predaji, postaču velika pomoć znači da lakše ispošti dan Ramazana. Također, dakle braćo, obilazak bolesnika. U predaju da Rasulullah s.a.v. dostoji da je rekao nema ni jednog muslimana koji obiđe drugog muslimana. Illa yab'athu Allahum ilayhi 70,000 melek. A da mu Allah neće poslati 70,000 meleka. Yusalluna alayhi fi ayyi sa'atin nahar. Oni na njega donose salavate svoje, kaže u bilo kojem danu dana, hatta yumsi, sve dok kaže ne omrkne. Wa fi ayyi sa'ati layli hatta yusbiha. Ili u bilo kojem danu, satu noći, sve dok ne osvane. Ovo znači sodno ako hoćeš na večer da obiđe bolesnika ili sodno po danu. 70,000 draga braćo meleka. Ovu predaj zabilježio je Munzir u svom dijelu Targib wa Tarhib. A Šejh Albani znači u svom valorizaciji na ovo dijelo ocijenio ovaj hadis, ovu predaj znači vjerodostojnim draga braćo. Znači u njoj spominje velika nagrada za obilazak bolesnika. Velika nagrada za obilazak bolesnika. A u tome draga braćo velike su koristi. Jer se time, znači, svakako osjeća ta osoba da nije ostavljena drugi. Da drugi za nju brinu. Prilika, draga braćo, da činimo dovu za njih. Znači, da molim Allah uzvišeno da ih izliječi. Prilika da ih postaknemo ako su pri završetku svog života. Znači, da urade kako dobro. Da oporuče nešto svoje imovine za hajr, za kakav vakuf. Da postaknemo, znači, da se pokaja Allah uzvišeno ako prije toga to nisu radili. Da što više izgovaraju, znači, riječi šehadeta. Znači prilika za nas i da odužimo svakako se, znači da odužimo svoje pravo prema drugom muslimanu. Jer Resul sam rekao hakun muslim, ali muslim sit, šest je obaveza muslimana prema drugom muslimanu. Pa spominje tamo kaže i da meri da je zuruhu kada se znači razboli da ga obiđe. Znači kada se razboli da ga obiđe. I zadnje djelo koje je ovdje ovaj šejh iz Iraka Ebu Enes spomenuo, draga braćo, jeste strpljivost kod musibeta, kad čovjeka zadesi musibet. Musibet znači ili belaj kakav. On, drago braće, može biti znači u samom čovjeku, ne daj Bože u njegovoj vjeri, u porodici, može biti u gubitku i bitka, ili gubitku znači života i tako dalje. Međutim, ko je strpljiv, Allah uzvišeni takvom daje znači ovu veliku blagodat da bude i takva osoba spomenuta u njegovom društvu, pohvaljuje ga, a njegove meleke donose njega svoje salavate. Kaže uzvišeni stvoritelj u suri Bekare, اَلَّذِينَ اِذَا صَابَتْهُمْ مُسِيبَتُمْ قَالُوا اِنَّا لِلَّهِ وَاِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. I oni, kaže, koji, kad i zadesi kakav musibet, kažu, mi smo Allahu i Allahu se vraćamo, اُلَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ. Takvi zaslužuju salavat svog gospodara i njegovu, znači, milost. وَاُلَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. I takvi su na pravom putu, takvi su na pravom putu. Spomniš da je, kako to prenosi Sejid ibn Džubeir, Hazreti Omer rekao za ovaj ajet. Rekao za ovaj ajet, kaže dvije pravednosti i još uz to dodatak. Dvije pravednosti i još dodatak. Pa kaže, ili dvije velike nagrade koje Allah daje. Kaže, ulaika alehim salavatu min rabbihim wa rahme. Takvima koji su strpljivi, kad izadesi kakav musibet, Allah im daje svoj salavat i kaže još svoju milost ukazi. Znači dvije nagrade. I još povrh toga zijadat, kaže وَاُلَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَاُلَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. I takvi su, kaže, još na pravom putu. Allah uzviše ne daje im da zalutaju, nego ih, znači, drži na njegovom pravom putu. Ovako kaže, znači, Omar ibn Khattab rekao je za ovu, znači, predaj. Draga braćo, ovo su ta bila djela, znači, s kojima se postiže, znači, salavat, meleka i uzvišnost tvrde. Ona su sva jednostavna za nas, ne traži se od nas nešto, nekakav veliki trud. A ja uzvišno stvrta molim da nam olakša, znači da slijedimo, znači Allah uzvišno njegove naredbe i našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ono što čujemo, znači bude dokaz za nas i da nam Allah uzvišeni, znači ovo druženje upiše na miza naših dobrih dijela. Wa sallallahu ala nabina Muhammadu wa alihi wa sahbihi wa sallam wa taslima kasira. Allah vas nagradio.